Sastanak u Beču iskorišten je kako bi se vice guverner Austrije upoznao sa trenutnim stanjem u Bosni i Hercegovini. Austrija je članica Evropske unije, ali u isto vrijeme nije članica NATO-a, a što je i teza koja se zagovara iz Republike Srpske. I oni imaju posebnu osjećaj u tom pogledu i mene je bilo važno da objasnim razloge do kojih mi smatramo da Bosna i Hercegovina treba da bude i ostane vojno neutralna. Dakle, da se ne priključuje ni istoku ni zapadu, nego jednostavno da ostane vojno neutralna, jer nas istorija uči da svaka vrsta svrstavanja zemalja i naroda na tom prostoru u globalnim odnosima, kakvi su danas veoma nestabilni, može samo da nam šteti. Razmatrali smo i pitanje neutralnosti koje mi u potpunosti podržavamo. Mi kao Austrijanci imamo potpuno razumevanje za status neutralnosti, jer to je u svakom slučaju nešto što je od značaja i za budućnost i sprečavanje konflikata u budućnosti. Predsjedavajući Dodik obavijestio je Štrahea da se u BiH vraćaju ljudi koji su bili u redovima terorističke organizacije Islamska država i da je to realan problem koji treba da se pozabavi, te da se u BiH formira nova trasa za dolazak migranata, za čije prihvatanje BiH nema logistiku. Na današnjem sastanku konstatovano je i da je ekonomska saradnja sa Austrijom veoma dobra. Ona se zasniva na činjenici da značajni investitori dolaze upravo iz Austrije, kao i činjenici da značajan broj banaka je sa sjedištem ili odnosno vlasništvom iz austrijskog kapitala veoma prisutno u razvoju naše privrede i naše ekonomije. Dakle, razgovarali smo naravno o potrebi da se na nivou ministarstava infrastrukture definiše nova saradnja i da se u tom pogledu pokušaju koristiti iskustvo i Austrije i mogućnosti spoznaje sami procedura Evropske unije za što povoljnije aranžmane za podršku u oblasti infrastrukture, energetike. Austrija je jedna od zemalja koja podržava evropski put Bosne i Hercegovine. Što se tiče pridružavanja Evropskoj uniji od strane Bosne i Hercegovine, tu postoji potpuna podrška, to važi naravno i za ovaj celokupni prostor jugoistočne Evrope. Dodik je pozvao Štrahea u uzvratnu posjetu Sarajevu i Banja Luci, ali termin posjete još nije preciziran.